Mi svakom kupcu pristupamo individualno. I znači, i ja smatram da je prodaja novih vozila, znači prodaja rabljenih vozila, jedan zajednički posao. Znači, tek kad stranka preuzme novo vozilo koje želi, kad nam ostavi rabljeno vozilo koje nam nudi i kad mi to zaključimo jedan posao i mi kad to rabljeno vozilo naravno prodamo, onda je to posao zaključen i kad su sve stranke, znači, zadovoljne u tom poslu. Ponavljam, kupcima pristupamo na individualni način, znači ukoliko mi ne možemo postići cijenu za rabljeno vozilo koje bi stranka htjela, pokušavamo kod novog vozila napraviti taj kompromis, pa da se čovjeku nešto kod novog vozila jel ponudi, da bi on bio u konačnici zadovoljan. Ako je i tu isto prevelika razlika, onda nudimo stranci, znači, mogućnost komisione prodaje. Mi izlažemo vozilo, prezentiramo ga, oglašavamo ga, slikamo ga, jel, i stavimo ga na naše stranice koje imaju veliku posjećenost, znači dnevnu, jel, i nudimo ga po želji kupca, znači po njegovoj cijeni. Ako se to pokaže nakon nekog određenog vremena da to i nije tržišna neka cijena, onda sjedamo i pokušamo naći neki kompromis. Znači sve varijante, sve opcije su otvorene. Što se tiče samog jamstva, pošto mi radimo sa svim brendovima i sa svim godištima vozila, teško možemo dati jamstvo za sva vozila. Pogotovo vozila koja su prešla preko 150 tisuća, pogotovo vozila koja su starija od 5, 6 ili 7, 8 godina. Znači, to su vozila koja su van jamstva. Jel? Za Hondina vozila koja su u našem jamstvu ili produženom jamstvu, ili bez obzira na to koja su kod nas redovito servisirana, za kojim imamo neku tablicu praćenja i znamo da se vlasnik ponaša odgovorno, da ga je redovito servisirao, mi dajemo, tu je jamstvo neupitno. Za, nažalost, sva vozila ne možemo dati jamstvo, ali to onda jasno ističemo u ponudi i u cijeni vozila i kažemo gospodinu da vozilo nema jamstva, nažalost, jer teško je dati jamstvo za neki drugi brend, znači nakon 7-8 godina i nakon 150 ili 160, 180, 200 tisuća kilometara, a danas je kilometraža porasla, a Hrvatska je omrežena autocestama i danas jednostavno i do vašeg Splita se isplati možda brže doći autom, jel, za 2,5-3 sata nego dok dođete avionom, tako da Hrvati rade više kilometara i auti imaju veću kilometražu. U prosječno godišnje, znači do 30 tisuća se radi, znači nekad je bilo 15-20, a sad je 25 do 30. Dakle, računajte, 5 godina star auto ima 150 tisuća. U inozemstvu, nekad Njemac putuje 100 km na poslu, 100 km s posla. Takav auto ne može se uvesti u Hrvatsku kada ima 80 tisuća ili 60, kada on na godišnjoj bazi radi po 30 tisuća km, znači jel, za većinu vozila. Tako da kažem, kilometraža je ono osnova svega i redovito održavanje auta.